Poštovani gledalci, dobroveče, ja sam Jelena Drača, a ovo su vesti dana. U ponoć je počela predizborna tišina uoči lokalnih izbora u Beogradu, Sevojnu, Boru i Aranđelovcu, koja traje 68 sati do zatvaranja biralačkih mesta u nedelju u 20 časova. Na beogradskim izborima glasaće 1.611.000 birača, a za 110 mesta u Skupštini grada bore se 24 izborne liste. U pokrajinskoj vladi danas su direktorima 18 zdravstvenih ustanova čiji je osnivač autonomna pokrajina Vojvodina uručeni ugovori vredni 400 miliona dinara za nabavku medicinskih aparata i druge opreme. To su između ostalih tri nova CT aparata za bolnice u Sremskoj Mitrovici, Somboru i Kikindi, kao i nova angiosala za klinički centar Vojvodine, sedma po redu u Vojvodini, čime će biti stvoreni uslovi za adekvatan tretman neuroloških i kardioloških bolesti. Ugovore je uručio predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović, koji je rekao da je pokrajinska vlada uz zalaganje samih zdravstvenih ustanova u Vojvodini uspela da zaustavi negativne procese u zdravstvenom sistemu na teritoriji Vojvodine i da ovu oblast stavi u vrh prioriteta. Predsednica Vlade Republike Srbije Ana Brnabić održala je konferenciju za medije povodom raspisivanja konkursa za prijem studenata doktorskih studija. Kako je saopštila Vladina kancelarija za saradnju s medijima, prvi put posle 7 godina raspisuje konkurs kojim se sistemski omogućava prijem 1000 studenata doktorskih studija na naučno-istraživačke projekte, koje finansira Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Rok za podnošenje prijave je 16. mart ove godine, a na njega mogu da se prijave svi studenti doktorskih akademskih studija, bez obzira da li su se ranije prijavljivali na svojim institutima, fakultetima ili univerzitetima. Proizvođači organske hrane od 1. marta do 20. maja po 7. put mogu da konkurišu za sredstva od 1.500.000 dinara, kojima NLB banka nagrađuje najbolje proizvođače u toj poljoprivrednoj grani. Tražni iznos organskih proizvoda raste, a i država je prošle godine počela da subvencioniše tu proizvodnju, kako po površini, tako i za obezbeđivanje sertifikata. Tržište organske proizvodnje u EU 2010. do 2016. godine naraslo je sa 18 na 33 milijarde evra. U Srbiji površine zasada u tom periodu su se utrostručile. Broj poljoprivrednika od 137 narastao je na preko 2000, dok je izvoz oko 20 miliona evra. Trendovi su dobri, što pozdravljaju i bankari i stručnjaci. Iako je bilo najavljeno da će 24-časovni sistem grejanja trajati još danas, iz staropazovačkog javnog komunalnog preduzeća Toplana obaveštavaju da će radijatori na teritoriji opštine biti topli noću posle 22 sata do 5. marta, odnosno dok temperature budu ispod nule. Podsećamo, ovaj režim stupio na snagu 24. februara i njime je obuhvaćeno 1800 korisnika sa oko 111.000 metara kvadratnih stambenog i poslovnog prostora. 24-časovni sistem grejanja uveden je u tri sremske opštine, Staru Pazovu, Sremsku Mitrovicu i Pećince. Tokom ove nedelje vršile se energetski pregledi u pet osnovnih škola na teritoriji opštine Stara Pazova u okviru projekta uspostavljanje regionalnog sistema podrške razvoja energetske efikasnosti korišćenjem obnovljivih izvora energije u Sremu, koji sprovodi regionalna razvojna agencija. U međuopštinskoj radnoj grupi Privredne komore Srbije za energetsku efikasnost ističu da će svaka od pomenutih javnih ustanova dobiti energetski pasoš, koji će omogućiti sanaciju samih objekata i unapređenje energetske efikasnosti, a samim tim smanjiti troškove struje, vode ili grejanja tokom zimskog perioda. Projekat koji se sprovodi na čitavoj teritoriji Srema finansira Švajcarska kancelarija za razvoj i saradnju sa 200.000 švajcarskih franaka. Mart kao i prethodnih godina donosi prolećne susrete koji počinju opštinskom smotrom recitatora, a novi ciklus takmičenja počinje i za pozorišta. Pored šest amaterskih predstava, koliko je za sada prijavljeno, publika u Staroj i Novoj Pazovi moći će da pogleda i dve profesionalne. Izvinjavamo se, mnogo se izvinjavamo i Pazi šta želiš. Centar za kulturu Stara Pazova najavljuje za ovaj mesec i dve izložbe, slede i dva zanimljiva muzička programa promocije CD-a Tamburaškog orkestra muzičke škole magistra Ljubinka Lazića i koncert Stopama naših predaka Hora Zvonce sa gostima sa Krfa. Ljubitelje filma očekuju četiri filmske večeri u Staroj, Novoj Pazovi i Starim Banovcima.
Beogradski spomenarnik Nede Kovačević, spisateljice i istoričarke, predstavlja putovanje srpskom istorijom putem spomenika u Beogradu, u što se uverila i čitalačka publika sinoć na promociji u Narodnoj biblioteci Dositej Obradović u Staroj Pazovi. Ovaj projekat je rezultat šestogodišnjeg istraživanja, slikom i reči predstavljeno je 1727 spomenika u Beogradu i okolini. Prva knjiga je o spomenicima znamenitih ličnosti, dok se u drugoj ostali spomenici poput česme i fontana i ostale skulpture. Neda Kovačević je na osnovu sakupljene građe napravila i 407 filmova. Sa spisateljicom je razgovarao Miloš Lazić, direktor RTV Stara Pazova, pri čemu je ona na kraju najavila da sad radi na istraživanju fasadnih skulptura. Republički hidrometeorološki zavod upozorio da će sutra na severu i istoku biti ledeni dani sa temperaturom od minus 8 do 0 stepeni. U Staroj Pazovi sutra oblačno sa snegom i kišom, minimalna minus 1, maksimalna 2 stepena. Sa vremenskom prognozom završavamo vesti. Hvala vam na pažnji, prijatno.